U različitim svjetskim gradovima, ali i u Bosni i Hercegovini održani su skupovi podrške Bosni i Hercegovini kako bi podigli glas protiv pravnog nasilja i podjela u domovini. Bosanci i Hercegovci koji žive u Briselu okupili su se u ponedjeljak unutar kruga zgrada institucija Evropske unije. Pročitano je i pismo koje će biti uručeno najvažnijim evropskim dužnosnicima. Pismo će također biti poslano američkom predsjedniku i nekolicini drugih svjetskih čelnika, uključujući premijere Velike Britanije, Francuske i Njemačke. Veliki broj građana okupio se i u gradovima širom Švedske kako bi podržali zajedničku manifestaciju za mir u Bosni i Hercegovini. Okupljanjima su prisustvovali građani svih starosnih dobi koji su nosili zastave Bosne i Hercegovine i održali protestne šetnje. Stotine građana okupili su se ispred zgrade Ureda visokog predstavnika za Bosnu i Hercegovinu u Sarajevu, izražavajući na ovaj način nezadovoljstvo aktuelnom političkom situacijom u zemlji. Protest u Sarajevu organizovala je neformalna grupa građana Restart, a održavali su se u isto vrijeme kada i protesti u drugim gradovima u Evropi. U Bosni i Hercegovini je organizovan u Sarajevu i Tuzli. Okupljeni u Sarajevu su nosili i transparente na kojima je pisalo koncept etničkih teritorija, nagrada za genocid i etničko čišćenje. Genocid ne smije biti osnova nove karte Evrope. Negiranje genocida nije sloboda govora. Hoćemo u Evropu, nećemo u Rusiju. Među zahtjevima grupe građana Restart je da građani zahtijevaju odlučne mjere Ujedinjenih nacija, NATO saveza i Evropske unije u očuvanju mira i stabilnosti na Zapadnom Balkanu. Među zahtjevima je i da građani zahtijevaju bezuslovnu primjenu odredbi o zabrani negiranja genocida i eliminiranju efekta genocida u skladu sa UN rezolucijom. Grupa građana organizovala je protest ispred delegacije Evropske unije u Podgorici, poručujući da se 2,5 decenije po završetku rata u Bosni i Hercegovini ta zemlja ponovo nalazi pred neposrednom ratnom opasnošću. Poručeno je da, ako padne Bosna, neće biti ni Crne Gore. Na desetine Bosanaca i Hercegovaca protestvovalo je u ponedjeljak u glavnom gradu Italije, gdje su izrazili podršku jedinstvu Bosne i Hercegovine. Demonstranti su se okupili na trgu Apostoli u Rimu, gdje su istaknuli transparente s porukama protiv dijeljenja države. Potaknuti aktuelnom situacijom u Bosni i Hercegovini, skupovi podrške i protesti održavaju se u 35 gradova širom svijeta.